I veliki pozdrav svima i dobrodošli u današnji video gdje, kao što ste vidjeli u naslovu, pričat ćemo o tome gdje su i šta rade futboleri Barcelone, tačnije futboleri Barcelone koji su nalazili u startnoj postavi u utakmici finala Lige šampiona u sezoni 2014-2015. Tu utakmicu je ekipa Barcelone pobedila rezultatom 3-1. Strelci su bili Rakitić u 4. Suarez u 68. i Neymar u 97. minutu, dok je Juventus strelac bio Morata u 55. minutu. Tako da, pre nego što krenemo, obavezno ostavite like na ovaj video, pišite u komentarima koju sljedeću šampionsku generaciju biste želi da prođemo u ovom mini serijalu. Također, subscribeujte se na Meridian Sport TV YouTube kanal za još ovakvog sadržaja. I mi da više ne dužimo, polako ćemo krenemo sa futbalerima koji su bili deo startne postave šampionske generacije Barcelone. Na golu na toj utakmici se nalazio Marc-Andre Ter Stegen, nemački golman koji ima 29 godina. On i dan danas brani u Barceloni. U Barcelonu je došao 2014. iz Borussia Mönchengladbach. Čeo mu je već sada 7. ili 8. sezona da brani u Barceloni. Osvojio je tada 2015. titulu prvaka Lige Evrope, Lige šampiona, kako već želite da nazovete. 4 puta je bio prvak Španije sa Barcelonom, 5 puta je osvojio španski kup. Inače, u nemačkoj reprezentaciji je, kažemo, zamena Manuelu Noeru, mada to je već sada diskutabilno. Sljedeći futbaler je Dani Alves. Dani Alves koji sa svojih 38 godina ponovo igra u Barceloni. Doduše, još uvijek nije upisao zvaničan nastup u drugom mandatu u Barceloni, s obzirom da je 12. novembra se vratio u Barcelonu, ali ne može do nove godine, tačnije od 31. decembra, ne može da igra, pošto tek tada mogu da se registruju fudbaleri za nastavak sezone. Dani Alves je sezonu nakon ove osvojene titule upravo prešao u Juventus. Posle toga se zadržao jednu sezonu u Juventusu, pa je prešao u PSG. Tamo se zadržao dve sezone, onda je otišao u Sao Paulo, gde je također igrao dve sezone, i u septembru ove godine je napustio Sao Paulo i nekih meseci i po dana je bio slobodan igrač, dok nije ponovo potpisao ugovor sa Barcelonom. Za sada ne znam koliko će se zadržati u Barceloni. Naravno, on je daleko svog igračkog prajma, ali svakako u ovoj osakaćenoj Barceloni može dosta da pomogne u nastavku sezone. Zatim, sledeći fudbaler koji je bio deo ove startne postave je Gerard Piqué. Gerard Piqué koji i dan danas igra u Barceloni, sad kao čini se kao dosta igrači da igra u Barceloni, zapravo ne, ovo samo na ovom početku se to zadesio po to što se Dani Alves vratio, da nekoliko igrača Barcelone i dalje tu i da su i dalje standardni posle eto 6 godina, što svakako u velikim klubovima jeste normala, da kažemo, da prvotimci više godine igraju i budu deo startne postave tog tima. Piqué, kao što smo rekli, sve vreme u Barceloni, tačnije on je 2008. prešao iz Manchester Uniteda u Barcelonu, tada je imao 21 godinu i od tada se sve vreme zadržao u Barceloni. Sa Barcelonom je osvojio 4 Lige šampiona, 8 puta je bio prvak Španije sa Barcelonom, 6 puta je osvojio španski superkup, 7 puta je osvojio španski kup i 3 puta je bio svetski prvak sa Barcelonom, 3 također superkupa je osvojio dresu Barcelona, zaista mnogo dresova je dobio verovatno posle utakmice, ali kažem, mnogo trofeja osvojio sa Barcelonom. Naravno, on je već polako u završku karijere, ali svakako i dalje je jedan od standardnih fudbalera Barcelone i u ovoj sezoni. Tandem Piqueu je pravio na ovoj utakmici Javier Mascherano. Javier Mascherano koji je trenutno u penziji, mislim da će se vraćati iz te penzije, bar na što se tiče fudbala. On je u Barcelonu došao 2010. iz Liverpoola u transferu vrednom 20 miliona. U Barceloni se zadržao 8 godina, tačnije 7,5 godina da kažemo, kada je prešao u ovaj kineski klub, pretpostavljam da je ovo Hebei, ako se ovo ovako čita, Hebei China Fortune, tako se zove klub, i tu je bio do 2020. kada je prešao u Estudiantes, s kojim je podigrao, da kažem, nekih 11 meseci, i onda prošle godine u novembru je otišao u penziju Javier Mascherano. Naravno, i u Liverpoolu je bio sjajan, u Barceloni je bio još bolji, zaista, a što se tiče prošle decenije, jedan od najboljih fudbalera na poziciji zadnjeg veznog i na poziciji štopera. Svakako je dosta doprineo osvajanju pehara. Ima 2 pehara, tačnije 2 Lige šampiona koje je osvojio sa Barcelonom. Levog beka na ovoj utakmici je igrao Jordi Alba. Jordi Alba koji je 2012. došao u Valenciju iz Barcelone. I evo, skoro 10 godina kasnije i dalje je levi bek Barcelone. Ja u najboljih na svojoj poziciji, mada već se zna to svaku priča, da je globalno najdeficitnija pozicija, pozicija levog beka. Jordi Alba je sa Barcelonom osvojio jednu Ligu šampiona upravo tada te sezone. Osvojio je 5 španskih prvenstava, 5 kupova i 3 super kupa. Jordi Alba trenutno ima 32 godine i on polako se nalazi na završku karijere. Naravno, i on više nije
u formi i u mogućnosti kao što je pre bio, ali kao što sam rekao, Barcelona je zaista u velikim problemima ove sezone i generalno u posljednjih nekoliko godina, tako da sigurno će biti tu, sad što će platiti to kako će da funkcioniše, ali eto, Jordi Alba u posljednjih nekoliko godina, jedan bitan šaf u ekipi Barcelone. Sljedeći fudbaler ujedno i prvi strelac na ovoj utakmici u četvrtom minutu, to je Ivan Rakitić. Ivan Rakitić koji trenutno nastupa za Sevilju, inače u Barcelonu je došao 2014. iz Sevilje. Pre Sevilje igrao za Šalke, za Bazel. U Barceloni se je zadržao 6 sezona, kada je 2020. znači da kažemo posljednjeg dana, zapravo nije prošle godine da bio duži prelazni rok, ali 1. septembra 2020. se iz Barcelone vratio u Sevilju, inače još jedan od fudbalera poput Dani Alvesa koji su posle Sevilje prešli u Barcelonu. U Barceloni zaista ostavio ogroman trag, eto kao što znate postigo i taj gol u finalu Lige šampiona. Sa Barcelonom osvojio jednu Ligu šampiona po 4 prvenstva i 4 kupa i 3 super kupa. Sada već Rakitić ima 33 godine, na zalasku je karijere i eto odlučio da se prošle sezone da se vrati u Sevilju gdje je isto imao uspehe. Tako da vidjet ćemo koliko još sezona ostalo za Ivana Rakitića. Zatim, sadašnji kapitan Barcelone, Sergio Busquets, on je igrao u veznom redu na ovoj utakmici. Sergio Busquets, kao što znamo, je celu svoju karijeru, senjorsku karijeru u Barceloni. On je 2008. prešao iz Barcelone B u Barcelonu A, prvi tim Barcelone, i od tada se nalazi u ekipi Barcelone. Naravno, Busquets je isto već fudbaler koji je prošao svoj prime. I eto, kad pogledate dosta ovih fudbalera, zapravo je prošlo Barceloninu školu, nešto što Barcelona posljednjih par godina nije uspjela da isprati, da i dalje izbacuje talente koji su vredni ozbiljnih minuta u seniorskom, znači u prvom timu Barcelone. Naravno, ti fudbaleri koji prođu La Masiju svakako će moći da žive od fudbala, ali da li su dovoljno veliki nivo za Barcelonu je pitanje. Busquets je osvojio 3 Lige šampiona s Barcelonom, s obzirom da je jedan od najdužih fudbalera koji se nalazi u Barceloni. 8 puta je bio prvog Španije, 7 puta je osvojio španski kup. Mislim da je trenutno i od svih fudbalera i sa najdužim stažom u ekipi Barcelone, kao što je rekao, 2008. znači eto, preko 12 godina već nosi dres Barcelone. Sljedeći fudbaler je Andres Iniesta, legendarni Andres Iniesta koji u 37. godini i dalje igra fudbal, doduše u Japanu. Naravno, japanska liga je daleko od nekog, mislim u Aziji jeste jedna od boljih liga, ali što se čovjeku globalno daleko od nekog ozbiljnog fudbala, kao što je recimo Primera. Naravno, isto od 2002. je Iniesta bio član prvog tima Barcelona, pre toga je igrao za sve mlađe kategorije ovog kluba i tu se zadržao do 2018. kada je prešao u Vissel Kobe. Znam da je bila valjda neka fora da moraju da kupe neka vina od njegove vinarije i još nekih stvari je bilo kada je on prelazio iz Barcelone u Vissel Kobe, ako sam dobro izgovorio. Eto, i dalje sad već četvrtu sezonu, ako se ne varam, igra u japanskom prvenstvu. Naravno, ne treba, što se tiče trofeja, ne treba pričati. Također bio je jedan put proglašen dok je nosio dres Barcelone za najboljeg igrača u Evropi. Osvojio je od sve nacionalne takmičenja, vidimo da 4 Lige šampiona da je osvojio sa ekipom Barcelone. 9 puta je bio prvak Španije sa Barcelonom i to, ako se ne varam, da pronedali koliko ovo sezona za redom, nije baš bilo što ovo sezona za redom. 6 puta je osvojio španski kup, 7 puta super kup, zaista i ovdje koliko ima pehara i svih nagrada koje je osvojio dres Barcelone, mogu bi poseban video samo o tome da napravim. Što se tiče napada, u napadu se nalazio Leo Messi. Leo Messi koji danas, to nevjerojatno zvuči, ali ne igra više u Barceloni, i zato smo svi mislili da će Messi celu karijeru i možda celu karijeru do recimo posljednje sezone kad bi otišao u MLS ili tako negdje da odigra za svoju dušu. Ali eto, Barcelona. Messi u 34. godini nosi dres PSG-a. Messi je 2005. zvanično prešao prvi tim Barcelona iz Barcelone B, kažemo već koji je ovo fudbaler u ovom videu koji je iz La Masije, duše naravno on je igrao za Newell'ove mlađe kategorije prema što je prešao Barcelona da je Messi, ali to je već bilo daleko od senjorskog fudbala. I Messi se zadržao 16 godina u Barceloni, 2021. mu je, kada mu istek ugovor, prešao u avgustu iz Barcelone u PSG. Jedan od najvećih transfera, jako je besplatan transfer, eto, najovako sigurno upamćeniji transfer ikada koji će biti u svijetu fudbala i za 20-30 godina. Svi će znati za taj transfer kada je Messi prešao u Barcelonu. Što se tiče Messijevih uspeha sa Barcelonom, sad ćemo da ih nabrojimo. Što je jedan put samo FIFA Man Play, tu što nam dao, 7 puta dobio Ballon d'Or, ali stvarno Ballon d'Or nakon ove godine nema nikakav kredibilitet. 22 puta je, ako računamo sva takmičenja kojima je igrao, bio najbolji strelac. 10 puta je bio najbolji igrač španski Primere u dresu Barcelone, 4 puta je bio u kao timu sezone, ako ovako skoro uvedeno. 10 puta je sa Barcelonom bio prvak Španije, 4 Lige šampiona s Barcelonom, 7 španskih kupova, 8 super kupova, 3
klubska svetska prvenstva, tri superkupa u Evrope, zlatna medalja sa Argentinom, duše to nije naravno s Barcelonom, ali koliko je zaista takmičenja Messi u dresu Barcelone i koliko je zaista osvojio pehar, evo bukvalno može dva videa o ovome sam preko Zinijestu, jedan Messi sada igra u PSG-u i pitanje je da li će se ikada više vratiti u Barcelonu, ali eto i Dani Alves se vratio, tako da ništa nije nemoguće da možda Messi čak odluči da posljednju svoju karijeru odigra upravo u Barceloni. Luis Suarez je sljedeći vladar o kojem ćemo pričati, Luis Suarez koji sada igra u Atletiku iz Madrida, Luis Suarez ima 34 godine, on je u Barcelonu došao 2014. iz Liverpoola, a u Liverpool je došao 2011. kada je Liverpool prodao, ovo znam i zove što je taj dan prodao Liverpool Torresa Chelsea, doveli su Andy Carrolla i Suareza, Andy Carroll koji je i više plaćen nego Suarez, a bio je i duplo veći promašaj, Suarez je bio zaista jako dobar u Liverpoolu, bilo mi jako žao kada je otišao iz Liverpoola, prešao je tu Barcelonu, sa Barcelonom je osvojio Ligu šampiona upravo posle ove utakmice o kojoj sada i pričamo, 2020. je za 7 miliona evra prešao iz Barcelona u Atletico, Barcelona ga se nekako odrekla, misleći da on nema više šta da ponudi na vrhunskom nivou, ali evo on i dalje i prošle sezone i ove sezone zaista ima jako, jako dobre rezultate. Znači, kažem dobro i sa Atletikom, ali ako on sam i dalje igra zaista na dosta dobrom nivou u 34. godini, što je za napadača zaista impresivno. Tako da to vidjet ćemo isto i za Suareza, koliko on sezona, dobrih sezona još ima u sebi i da li će možda i onda se jednu trenutku vratiti u Barcelonu, mada pretpostavljam zbog načina na koji je otišao da to vjerojatno neće biti slučaj što se tiče Suareza. I posljednji fudbaler o kome ćemo pričati što se tiče startne postave je naravno Neymar, to niste mogli da promašite. Neymar koji ima 29 godina, Neymar koji je 2013. prešao iz Santosa u Barcelonu, tu se zadržao 4 sezone kada je 2017. prešao iz Barcelone u PSG za 222 miliona, što je do dan danas najveći transfer u istoriji fudbala, najskuplji transfer. Pitanje je u jednom trenutku vjerojatno hoće, ali vjerojatno neće još nekoliko sezona, pogotovo nakon cijele situacije sa pandemijom i financijskom krizom, vjerojatno neće još koju sezonu da se obori taj rekord. Neymar je za 4 sezone uspio naravno da osvoji, kao što se rekao, u Ligu šampiona sa Barcelonom. Inače, naravno, to sad ne treba pomenuti, Neymar i Messi su ponovo saigrači. Također, u toj sezoni je bio i najbolji strelac Lige šampiona sa 10 golova, ujedno dao je 27. minutu gol u tom finalu Lige šampiona. S Barcelonom je 2 puta bio prvak Španije i 3 puta osvojio španski kup. Upravo tripleta je osvojena u sezoni 2014-2015. Barcelona je osvojio, to sam zvorio pomenut na početku videa. Osvojio je zaista još dosta nekih trofeji sa Barcelonom i ovako Neymaru zaista ne treba trošiti reči. Bilo je uvijek pričat kada je Neymar otišao u PSG da će Neymar da se iz PSG-a vrati u Barcelonu da ponovo napravi tandem sa Messijem, ali se na kraju ispostavilo da je zapravo Messi taj koji otišao u PSG i tamo napravio tandem sa Neymarom. Tako da eto, možda ih jednog dana vidimo, možda samo Neymara vidimo na dresu Barcelone, ali to u ovom trenutku ne možemo da znamo, pošto naravno Neymar, kako je najpopularniji fudbaler na svetu, svaki prelazni rok ga sele u sve moguće najpopularnije klubove, ali on je dalje u PSG-u, tako da dok se nešto zvanično ne desi, ne možemo da pričamo o tome. I posljednji fudbaler koji nije deo startne postave, ali ovako jako zanimljivo ga naravno napomenuti, u pitanju, pošto ovaj video je gdje se ovi igrači 6 godina kasnije nalaze, u pitanju je naravno Xavi. Xavi koji je ušao kao izmena reda, mislim u 70 i sad ću vam reći tačno, u 78 minutu umjesto Andresa Iniesta. Inače, Xaviju je ovo bio posljednjih desetak minuta koji odigra u dresu Barcelone, s obzirom da je poslije tog finala Lige šampiona na kraju te sezone prešao u katarski Al Sadd gdje je igrao 4 sezone. Pre nego što se penzionisao i postao trener Al Sadda, naravno kao što znamo nije se zadržao, nije i dalje na klupi Al Sadda, već je 6. novembra prešao u Barcelonu gdje je postao menadžer Barcelone. Barcelona koja ima jednu od najtežih sezona u svojoj istoriji, sigurno, mislim, bar ovoj novijoj, ne znam sad pre, ali svakako jako teška sezona i financijski i rezultatski za Barcelonu. Svaka čast Xaviju što je ovako teškom trenutku odlučio da preuzme Barcelonu, što nije čekao među sezonu ili tako nešto, jer prosto, naravno, treba sa svakog istrpeti Xavija, čak i ako se desi da Barcelona, pošto na osnovu se ne varam na tabeli, mislim da su deseti, sad ću vam reći i tačno koji su, sedmi su, dobro, napredovali su, ali još uvijek nemaju mjesto koje vodi u Evropi, možda desi da Barcelona propusti Evropu, čak mislim da bi za Barcelonu bilo bolje da propusti Evropu, nego recimo da igra konferencijsku ligu, pa se desi nešto kao što se desilo u Tottenhamu, recimo, ili čak i Roma koja je izgubila od onog evropskog tima bodova.
Ginta, kako se već zove taj tim. Svako ko je to Čavi je po svojih posljednjih 10 minuta, kao što ću rekli, odigrao u Barcelona upravo u ovom finalu. Čavi koji je to danas trener Barcelona, tako da eto, sve se to nekako vrti u krug. I to je meni isto zanimljivo, eto, futbaleri, kada sam ja bio mali, kada sam odrastao, polako postaju treneri, već je cijela ta generacija, da kažemo, se smenila, došla nova generacija. Tako da eto, ako vam se ovo sviđa, ja mogu i za neke druge timove, šampionske ili koje god želite. Naravno sad ne idemo previše u istoriju, onda će većina futbolera, ako ne svi već, da budu odavno penzionisani. Tako da, to je bilo to što se tiče ovog videa, nadam se da ste uživali, ako jeste, obavezno ostavite like, pišite u komentarima koji vam od ovih futbolera najdraži, također kažem koji bi sa sljedeći ovakav tim volili da obradim u nekom od narednih videa. Također, subscribeujte se na Meridian Sport TV i YouTube kanal za još ovakvog sadržaja, ime i do sljedećeg klipa, vidimo se, čao!